Razvoj turizma u autonomnoj pokrajini Vojvodini je veoma važan zadatak koji se trenutno ogleda u prepoznavanju potencijala kao što su pogodni klimatsko-zdravstveni uslovi na području naselja Velebit sa akumulacionim jezerom Velebit kao i jezera Palić, ističe Slobodan Vojnović, direktor regionalne privredne komore u Subotici. Ako se krene sa banjom Kanjižom, onda može se pravi jedan hotel, jedno lečilište koje je kompatibilno sa banjom i da bude tamo taj vazdušni dio, da može bude odmor, a sva druga logistika može se pruži u banju, da biciklistička staza i jedan teren obilazi to jezero, da se napravi jedna staza pješačka tamo, možda da bude jedan hotel, kao što je i ova priča saradnje privatnog i državnog sektora oko jezera i oko ribnjaka. Znači, može da bude zdravstveni turizam, može biti sportsno-rekreativni, a zavisi šta je, može bude lovni, ribolovni, a čak može i sve to zajedno. Susret sa predstavnicima Velebita obeležio je razgovor o adaptaciji postojećih objekata i izgradnji nove biciklističke infrastrukture, odnosno unapređenju rute Panonska osmica. Pored prepoznavanja turističkog potencijala, veoma je važno motivisati lokalnu samoupravu za izradu razvojnih projekata, apliciranje u sekretarijatu kako bi se ostvarila sredstva iz republičkih i inostranih fondova, ističe Ivan Đoković, pokrajinski sekretar za privredu i turizam. Prema njegovim rečima, jezero Palić poseduje izuzetan potencijal koji treba razvijati kako bi u narednim godinama bili ostvareni uspesi u oblasti turizma. Kratak gradski odmor, zatim rekreativni wellness i spa turizam u Banji Palić i na Palićkom jezeru sa svim pratećim sadržajima kao što je master plan Palićkog jezera, odnosno Palića i to uredio, a zatim na tu celinu nadovezati i Velebit i dalje ostatak Potisja. Tu su i međunarodne biciklističke rute, tu je i blizina granice sa Evropskom unijom, sa 28 zemalja, dakle ne samo sa susednom Mađarskom, i sigurno da najveći prepoznati potencijal na teritoriji naše pokrajine predstavlja Subotica sa Palićem. U toku tekuće i naredne godine planirano unapređenje turističkog kapaciteta će se ogledati u jačanju turizma na području jezera Palić, kao i na području vazdušne banje kraj Velebita, što će doprineti kvalitetu života lokalnih zajednica. Razvoj turizma u tim oblastima može doprineti razvoju nautičkog turizma, razvoju lova i ribolova.